Učinit ću od tebe veliki narod, blagoslovit ću te, učinit ću da tvoje ime bude veliko i bit ćeš blagosloven. Blagoslovit ću one koji tebe blagosiljaju, a proklet ću one koji tebe proklinju i sva plemena na zemlji tobom će biti blagoslovena. Tada se Avram uputi kao što mu reče Gospod i Lot pođe s njim. Avramu je bilo 75 godina, kada je otišao iz Harana, Avram uze svoju ženu Saraju, svoga sinovca Lota, svu imovinu koju su stekli, svu čeljad koju su stekli u Haranu, te svi pođoše u zemlju Kanansku. Kada dođoše u Kanan, Avram prođe tu zemlju uzduž i sve do mesta Sihema do hrasta more. U to vrijeme Kanaanci su bili nastanjeni u toj zemlji. Gospod se javi Avramu i reče mu: ovu zemlju daću tvome potomstvu. Avram pak podiže žrtveni Gospodu koji mu se javio. Nego nas izbavio
ove svete velikoposne dane častnog posta, koji ste prisutni na svetoj liturgiji i verujem mnogi će se od vas kao i o naša divna dečica danas i pričestiti telom i krvlju Gospoda i spasitelja naše Hrista. Neka su blagosloveni ovi dani velikog posta i da su blagosloveni dani pred veliki i najradosniji naš praznik Hristovog vaskrsenja i da je ostatak častnog posta provedemo kao pravi hrišćani. Hrišćani koji imaju veru, koji imaju ljubav, koji nose Gospoda u srce na svojim. Neka vas sve Gospod blagoslovi. Posebno ovu divnu dečicu, koji su njihovi učitelji, katehete, dovede se, pričaju se, i to je plod onoga što oni slušaju od časne nauke, vrhunac i plod truda njihovoga, a isto vreme velika radost njihova. Neka je Gospod da dobro zdravlje i blagodat Božiju, da uspevaju u životu, da se drže puta Božije, puta Hristovoga i da čuju i slušaju reč Božiju, reč crkve njihove, koje je za dobro njihovo i za spasenje njihovo. Neka vas sve Gospod blagoslovi blagodacu svojom, sada i uvijek u veku radi. Crkva izlaže da se ugledamo na
mi postavimo Gospoda svoga i da brinimo o svoje duši i o svoje veri, kao što se oni starali i brinili. Danas su mnogi učitelji i mnogi puteri mane i vode, ali samo je jedan put, braće i sestre, istiniti put, pravi put, to je put Hristov, za koji je Gospod rekao, ja sam put i istina je život. To je istina, braće i sestre, i svi oni koji se držali toga puta, znaju zašto žive i znaju smisao svoga života. I nama se taj put nudi, a u isto vreme imamo i svete naše crkve, iz našeg roda, koje su ušli pute i vidimo kako je Gospod proslavio, da su njihove imena ušla u kalendar, da im se molimo i da su oni tamo, gde i mi treba da budemo, ali su tamo svoje svete i životu provedeni u ovom razumiju. Da se na njih ugledamo, da bi nas Gospod dostojio te radosti koje je njih dostojio. Srećni dan i blagoslovo žasnimo vam. Amen.